Hapšenje sudija u Srbiji nije novost, bilo ih je i ranije, a ono što se uhapšenima stavlja na teret, kaže bivši sudija Zoran Ivošević, uklapa se u sliku koju javnost ima o pravosuđu. Sudovi su po izveštajima onih koji se bave percepcijom korupcije u Srbiji negde pri vrhu. Ta percepcija omogućuje građanima da ovakve informacije prihvataju kao nešto što je moguće. Ali postoji i jedna druga opcija, a to je da postoji pritisak, i to stalni pritisak, izvršne i zakonodavne vlasti, ali pre svega izvršne vlasti, na sudsku vlast. I hapšenje troje sudija, kao i akcija Tsunami, u kojoj je pre 4 dana pritvoreno 68 osumnjičenih za najteža krivična dela, može se, smatra Ivošević, tumačiti kao želja da se kod građana održi svest o tome da se vlast bori protiv korupcije i kriminala. To objašnjava i treba da čini, ali ne kampanjski, već konstantno. Pravda ne sme, podseća naš sagovornik, da bude ni selektivna, a baš hapšenje sudija je zbog nekih ranijih medijskih napisa podsjetilo na to. Naime, portal Pištaljka je još 2010. godine objavio svedočenje uzbunjivača, sudije Biljane Mraović i Šapca, koja je upozoravala da pojedine kolege u tamošnjem sudu uzimaju novac od optuženika i osuđenika. Ona je poslala jedno pismo na više adresa u Srbiji, uključujući i kabinet tadašnjeg predsjednika Borisa Tadića, a iz Tadićevog kabineta njeno pismo prosleđeno je čoveku koga je ona u tom pismu optužila da uzima novac od advokata, tako da je zapravo institucija predsjednika učestvovala u progonu jednog uzbunjivača koji je na vreme ukazao kakve se stvari dešavaju. Srbija je umeđu vremenu dobila zakon o zaštiti uzbunjivača, pa bi, smatra stručna javnost, njegova dosledna primjena trebalo da utiče i na efikasniju borbu protiv korupcije, ali i vraćanje poverenja u institucije koje tu borbu vode. Igor Košut, N1, Beograd.